Ispovedno pismo. Ustanoviši svešteničku službu božanski propovednici i apostoli, a sa njima i bogonosni oci narediše, da se bez proveravanja niko ne uzdiže na sebe sveštenstva, niti da božanstvene obrede vrše neko sveće. Toga radi postaviši svoga duhovnoga sina Marka Svetkovića pred ikonu Gospoda Hrista i prečiste Bogorodice i podsjetivši ga na strašni sud Boži, zatražio se od njega da iskreno po svojoj savesti ispovedi sve svoje pređašnje grehe koje kao čovek u životu čini. Ispitavši dubinu njegovog srca, utvrdio sam da je dostojan đakovskog čina, što mu i potvrđuje u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. U nedelju Svetih Otaca Prvog Vaseljskog sabora 2024. godine blagosti Gospodnje i ispovedi kod Dragiša Hvala. Nije tvoje carstvo.
Bit of
Thank you.